Poslije 11 odigranih kola Savić je zauzeo prvo mjesto ispred Miloša Perunovića, također iz Srbije, i Hrvata Zorana Jovanovića. Najbolji takmičar iz Bosne i Hercegovine je Milan Vukić. Ukupan nagradni fond turnira iznosio je 2.500 maraka, a pobjedniku je pripalo 500. Savić se najbolje snašao na brzopoteznom turniru sa tempom igre od 3 minuta. Iz šahovskog kluba Gambit, organizatora takmičenja, poručuju da su prezadovoljni kvalitetom šahista. Turnir je po snazi sigurno jedan od najjačih turnira koji su organizovani u Banja Luci u zadnjih 10 godina. Jer svakako treba naglasiti da imamo među učesnicima olimpijske reprezentativce kako Bosne i Hercegovine, tako i Srbije i Crne Gore. U Banja Luci je nastupilo 85 šahista iz 7 zemalja. Sportsko šahovsko ljeto u Banja Lučkoj regiji obilježavaju 3 uzastopna međunarodna turnira, koja se boduju kod Svjetske šahovske federacije za rating listu. Posle Šipraga i Banja Luke program se nastavlja sutra u Kotor Varošu, gdje će biti uručene Grand Prix nagrade.